Dobrodošli, ovo su BDC vijesti. Distrikt još čeka budžet za 2017. U obdaništima naša djeca održan dan otvorenih vrata. Mostar, komemoracija za stradale u avionskoj nesreći. Trump, imao sam pravo da podijelim informacije sa Rusijom. Iako je ranije najavljivano da bi budžet Brčko distrikta za tekuću godinu mogao biti usvojen u maju mjesecu, sada je već izvjesno da do toga neće doći. Nadležni kao novi rok sada daju polovinu juna, a koliko je i to izvjesno, teško je kazati obzirom da nisu ograničeni rokom privremenog finansiranja. Za sada je poznato da je navodno uravnotežena prihodovna i rashodovna strana, ali i usaglašen iznos grantova poslanika u Skupštini koji je, kažu, upućeni na cifri od oko 10 miliona maraka. Sam budžet je težak više od 200 miliona maraka. Za sutra je zakazan nastavak 13. redovne sjednice vlade Brčko distrikta, a nakon nje i 14. redovna sjednica. Na dnevnom redu će se između ostalog naći smjernice za zakon o izmjenama i dopunama zakona o upravnom postupku, ali i strategija za reformu upravljanja javnim financijama Brčko distrikta za period 2017-2020. godina. Pored toga, pred članovima vlade će se naći i program utroška sredstava za dodjelu subvencija Fondu zdravstvenog osiguranja za 2017. godinu. Prošle srijede članovi vlade su dali podršku aktivnostima koje će dovesti do kvalitetnijeg funkcionisanja na sjednicama vlade. Ovaj sistem nadogradnji elektronskih sistema vlade u skladu sa revidiranim akcijnim planom 1, u skladu sa strategijom razvoja samog Bosne i Hercegovine. Ono što treba istaći da je ovaj projekat planiran da se realizuje do 4. mjeseca 2018. godine i zato su obezbeđena sredstva u iznosu od 300.000 kvadratnih maraka. Vlada je dala saglasnost na imenovanje implementacionog tima koji ima za cilj da učestvuje u što kvalitetnijoj pripremi i samom pribavljanju softvera, to jeste i određeni PC i računara koji će biti na upotrebi članova vlade Brčko distrikta. Šta dobijamo, koje benefite vlada dobija je sigurno da ćemo lakše imati pretragu samih dokumentacija, zatim elektronski zapisi koji će moći u svakom momentu da se gledaju, također jednostavnije rukovanje samim projektom, tako da ćemo sigurno i članima vlade, a i građanima i medijima biti pristupačni u što kraćem, što boljem i kvalitetnijem sistemu. Danas je u obdaništima naša djeca održan dan otvorenih vrata za roditelje čiji mališani idu u ovo obdanište, ali i sve građane distrikta. Budući da obdanište raspolaže sa 4 objekta u različitim dijelovima grada, program koji su predškolci pripremili održan je u sva 4. U obdaništima naša djeca predškolci su danas od onih najmlađih pa do najstarije grupe za roditelje i sve građane Brčkog pripremili predstave u sklopu kojih su pjevali, imali koreografiju, a potom i demonstrirali znanja koja su stekli kroz određene radionice. Danas je dan jedan veliki za sve nas, za djecu koja pohađaju predškolsku ustanovu, obdanište i zabavište naša djeca i danas nam je završna aktivnost u okviru obilježavanja dana ustanovi. Danas imamo sadržajno aktivnosti koje su vezane za plesne radionice, aktivnosti vezane za predstavljanje njihovih radova, crteža i sve ono što su radili tokom godine. I na kraju imamo sportska takmičenja gdje će se djeca iz različitih grupa takmičiti među sobom. Sva 4 obdaništa naša djeca ukupno pohađa nešto više od 400 djece. U današnjoj manifestaciji učešća su uzeli svi, a posebno je bitno istaći i edukativnu stranu ovog događaja koja je od velike važnosti. Radi se o tome da su djeca uz odgovarajući pristup savladala osnovna znanja o tome kako se uspješno spasiti i skloniti na sigurno prilikom nekih nepredviđenih katastrofa, u čemu je vrtiću naša djeca pomogla organizacija Save the Children. Pored odgovarajućih edukacija, čiji je vrhunac bila simulacija požara pri kojoj su djeca morala praktično da primjene naučeno,
Ova organizacija je i donirala obdaništu određena materijalno-tehnička sredstva poput protivpožarnih aparata i sl. Projekat koji smo realizirali sa vrtićem u Brčkom je prvenstveno za cilj imao smanjenje rizika od katastrofa i drugih prirodnih i drugih nepogoda, gdje smo kroz niz aktivnosti educirali kako roditelje, naravno na prvom mjestu poslanike vrtića, koji su kasnije zajedno sa nama uz našu podršku izradili procjenu rizika vezano za ovaj vrtić. Nakon toga smo imali edukacije gdje su oni naučili kako da vodi radionice sa djecom na teme prirodnih i drugih katastrofa. I vijeće roditelja ovog obdaništa imalo je značajnu ulogu u razvoju same ustanove. Oni su sakupili oko 1000 konvertibilnih maraka donacija kojima su kupili igračke za djecu u obdaništu. Tokom prošle godine i ove godine aktivnošću članova vijeća roditelja u saradnji sa roditeljima naše djece koja pohađaju ova obdaništa, mi smo skupili jedan dio novčanih sredstava od naših dragih donatora kojih malo više ima sad da ne bi koga izostavio, ne bih pomenuo imena, ali i ovom prilikom se im zahvaljujem i skupili smo koliko toliko da naše mališane obradujemo jednim skromnim poklonom što ste možda već i snimili, to su neke njihove najdraže igračkice. Svi vaspitači su na ovim priredbama radili zajedno, što je rezultovalo dobrom usklađenošću velikih grupa mališana od najmlađih do onih gotovo svršenih predškolaca. Oni su veselo, bez ustručavanja i sramežljivosti, roditeljima prezentovali sve ono što su uvježbali i naučili tokom godine. Svi vaspitači u obdaništu Radost su vrijedno radili tokom cijele godine i spremali razne radionice, što imate priliku da pogledate. Neke od radova smo samo izdvojili i napravili neku našu malu izložbu. Izrazi dječjih lica dobra su afirmacija one stare tvrdnje, kroz igru se najbolje uči. Oni su veselo i raspjevano svojim ponosnim roditeljima priredili divan dan, a potom su uz prisustvo takmičarskog duha pokazali koliko su spretni i sportski raspoloženi. Bilo je i oni koji se nisu ustručavali i da za našu kameru mimo programa održe svoj mali nastup. Moja mama divno priča svake doći o nekakvim pričevima. To će doći i princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči. U Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kostića u Mostaru danas je održana komemoracija za petoro tragično poginulih u avionskoj nesreći koja se dogodila u subotu u Mostaru. Na dostojanstven način odana je počast i upućen posljednji pozdrav pilotu Ivanu Koračiću, studentu Muhamedu Sipoviću te učenicima Armanu Hadžiomeroviću, Lani Lovrić i Luki Lovrić. Prigodnim riječima od stradalih sugrađana oprostio se gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić koji je kazao kako je vijest o padu aviona duboko potresla Mostarca i pronijela se poput munje gradom. Izraze saučešća radnicima zračne luke Mostar uputile su njihove kolege iz BiH i hrvatskih zračnih luka. Na području grada Mostara i Hercegovačko-neretvanske županije danas je dan žalosti. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović razgovarao je danas sa ambasadorom Republike Srbije u Bosni i Hercegovini Stanimirom Vukičevićem o napretku na evropskom putu obiju zemalja, odnosima u regiji, ali i bilateralnim odnosima dviju zemalja, te o mogućnostima proširenja saradnje na privrednom polju. Ocijenjeno je da dvije zemlje imaju prijateljske odnose bez većih otvorenih pitanja i da buduća saradnja u svim oblastima treba biti nastavljena. Posebno je naglašeno jačanje saradnje kada su u pitanju integracija Evropske unije. Kada su u pitanju odnosi u regiji, istaknuto je kako je neophodno intenzivirati prekograničnu saradnju kako bi zemlje regije ojačale svoje veze, saopšteno je iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Direktor javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine Adnan Terzić kaže da podržava napore Vijeća ministara Bosne i Hercegovine za vraćanje seta zakona o akcizama u parlamentarnu proceduru, jer smatra da bi usvajanjem tog seta bila ubrzana izgradnja najvećeg infrastrukturnog objekta u Bosni i Hercegovini, koridora 5C.
Dodao je da bi time i oba bosansko-hercegovačka entiteta, koja su trenutno u velikim problemima, bila u mogućnosti da nastave reformske procese povlačenjem novih tranši iz aranžmana s MMF-om. Terzić je pojasnio da bi usvajanje tih zakona omogućilo pristup i sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj za daljnu izgradnju dviju dionica autoceste. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić izjavio je da je u Bosni i Hercegovini još prisutan problem dobro organizovanih kanala za krijumčarenje oružja u Zapadnu Evropu, posebno Francusku i Švedsku. On je danas u Sarajevu na regionalnom seminaru o borbi protiv krijumčarenja oružja, koji je organizovala ambasada Francuske u BiH, istakao da u saradnji sa francuskim kolegama već dugo provode aktivnosti na sprječavanju krijumčarenja oružja, te su krijumčarski kanali više puta presjecani, ali budu formirani i novi. Mektić je pojasnio da se radi o problemu koji imaju sve zemlje Zapadnog Balkana zbog velikih količina oružja koje su ostale nakon ratova iz 90-ih, a koje se krijumčari u Zapadnu Evropu za upotrebu u organiziranom kriminalu, a postoji prijetnja da bude iskorišteno i za terorizam. Bosna i Hercegovina uskoro će izabrati oficira za vezu u Uredu Evropske policije, jer su za to ispunjeni uslovi nakon što su danas ministri i šefovi policije državnog nivoa, entiteta i kantona potpisali sporazum o upućivanju oficira za vezu u Europol. Sporazum su potpisali državni ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić, federalni ministar unutrašnjih poslova Aljoša Čampara, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, te kantonalni ministri unutrašnjih poslova i šefovi policija na svim nivoima. Mektić je istakao da sporazum o upućivanju oficira za vezu određuje način na koji će Bosna i Hercegovina unutar zajednice policijskih službi birati i uputiti oficira u Europol. Rekao je da će proces izbora krenuti uskoro. Ministar sigurnosti BiH naveo je da u okviru Europola djeluje poseban centar za borbu protiv terorizma, u sklopu kojeg će i Bosna i Hercegovina moći razmjenjivati informacije s evropskim policijama. Federalni ministar Čampara je naglasio da se tim činom Bosna i Hercegovina pridružuje grupi od 700 policijskih agencija iz 40 država koje sarađuju sa Europolom. Naglasio je da će efikasnija borba protiv organizovanog kriminala, terorizma, trgovine ljudima, korupcije te privrednog kriminala biti neke od prednosti koje će Bosna i Hercegovina imati od saradnje s Europolom. Ministar unutrašnjih poslova iz Republike Srpske Dragan Lukač izrazio je zadovoljstvo zbog buduće saradnje s Europolom, naglašavajući da će time saradnja s evropskim policijskim snagama biti znatno unaprijeđena. Oko 10,5 miliona konvertibilnih maraka u naredne 4 godine bit će utrošeno za realizaciju projekta Dijaspora za razvoj, koji ima za cilj doprinijeti poboljšanju socioekonomskih prilika za sve građane Bosne i Hercegovine snažnijom saradnjom s dijasporom. To je omogućeno potpisivanje memoranduma o razumijevanju. Ovaj dokument potpisale su danas ministrica za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Semiha Borovac, ambasadorica Švicarske konfederacije u BiH Andrea Rauber-Sachser, visoki dužnosnik šefa misije Međunarodne organizacije za migracije u Bosni i Hercegovini Radmila Urošević i rezidentna predstavnica razvojnog programa UN-a u Bosni i Hercegovini Sezin Sinanoglu. Projekt je nazvan Uvrštavanje koncepta migracije i razvoja relevantne politike, planove i aktivnosti u Bosni i Hercegovini, Dijaspora za razvoj, u okviru kojeg će biti pružena podrška resornom ministarstvu u izradi strategije saradnje s iseljeništvom predviđena usvojenom politikom o saradnji s iseljeništvom. Nakon vanredne sjednice Upravnog odbora Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine, koja je održana danas u Sarajevu, generalni sekretar Dubravko Barbarić kazao je da se savez zbog financijskog duga u iznosu od oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka nalazi pred stečajnim postupkom. Dodao je da je SIPA ušla u Košarkaški savez BiH, koji, kako je kazao, u ranijem periodu nije djelovao u skladu sa zakonom. Pojasnio je da je dug saveza po osnovu poreza oko 1.200.000 konvertibilnih maraka. U ovom procesu Košarkaški savez BiH može zatražiti reprogram dugovanja i s obzirom na prihode, jasno je da mi te reprograme već u prvom mjesecu ne bismo mogli ispuniti. Mogli bismo doći u situaciju da otkažemo nastupe naših mladih selekcija na evropskim prvenstvima, rekao je. Objasnio je da se obraćao nadležnim institucijama za pomoć, ali do toga nije došlo.
Ukoliko u sljedećih 7 dana Košarkaški savez Bosne i Hercegovine ne dobije pozitivan odgovor od državnih institucija, to bi značilo gašenje košarke Bosne i Hercegovine, zaključio je Barbarić. Kafa je nezaobilazan napitak našeg podneblja. Sa njom počinje dan, svi važni sastanci kreću pozivom na kafu, a ima ih različitih. Pravljenje espresso kafe i nije tako jednostavan proces, ma kako to na prvi pogled djelovalo, u što su se uvjerili i polaznici radionice o umjetnosti pravljenja ovog napitka, održane danas u Brčkom. All About Espresso Coffee naziv je radionice održane kao posljednji događaj u okviru manifestacije Proljeće u gradu. Mladim konobarima i učenicima ugostiteljskog smjera ekonomske škole u Brčkom dio svog znanja i iskustva pokušao je prenijeti vrhunski kafe majstor Timur Kahrović. Radionica se sastojala iz teorijskog i praktičnog dijela, a učesnicima bi savjeti koje su čuli svakako mogli olakšati posao i omogućiti da ga obavljaju na najkvalitetniji način. Dosta je tajni dobrog espresa, ali jedna je ipak najvažnija. Higijena opreme, higijena aparata i higijena samog radnika je 80% sigurno, smijem potvrditi da je 80% kvalitetnog espresa. Tako da znači odatle krećemo i onda sve ostalo, i kvalitetna mješavna kafe, i kvalitetna oprema i sve ostalo, ali od higijene se kreće. Timur kaže da se sve prilagođava tome da se izvuče maksimum iz espresa. U svakom poslu treba doza talenta, ali želja i volja ipak preovladavaju. Bilo koju stvar u životu da radite, ako nemate talenta, to je malo teže. Ali mislim da se vježbom opet sve te neke nedostaci mogu nadomjestiti ili se mogu dovesti u neku, u neki onaj, hajmo reći, normalan stav. Ne morate biti pretjerano talentovani da bi radili sa svim tim, ali prvo i osnovno je želja. Bosanci su inače nacija koja je poznata po ispijanju jako puno kafe. Nakon ove prezentacije i degustacije, ja ću lično na kafu gledati na sasvim drugačiji način. A upravo je to i bio cilj radionice. Pokazati mladim ugostiteljima da niti jedan posao, pa i pravljanje espresso kafe, nije jednostavna rutina, koliko god se nekome tako činilo. Niz je preduslova koje treba obaviti, poput kvalitetnog skladištenja kafe, održavanja samog aparata i adekvatne temperature šalica, da bi finalni proizvod zadovoljio nepca iskusnih kafopija. Sama radionica ima fokus unapređenja usluga u ugostiteljstvu, a samim time je unapređenje turizma, jer naši turisti svi koriste ugostiteljske usluge. Željeli smo ove godine da pre svega odradimo nekoliko edukacija koje bi poboljšale kvalitet usluge ugostiteljstva. Mi znamo da hoteli i ugostitelji mnogo novaca daju na edukaciju svih konobara i kuhara, međutim uvijek ostaje nešto što evo i mi se sad pridružujemo tome, i neće biti ovo prva zadnja, nego jedna od narednih i prvih edukacija koje ćemo pružiti. Ako su srednjoškolci, budući ugostitelji, ali i sadašnji ugostiteljski radnici usvojili bar dio znanja koje je na njih pokušao prenijeti ovaj kafe majstor, onda će Brčaci, ali i svi koji budu došli u Brčko, imati priliku popiti i uživati u vrhunski pripremljenoj espresso kafi. Za kraj ove priče ćemo spomenuti da je Timur Kahrović bio jedan od sudija na ovogodišnjem trećem Sarajevo Coffee Festu. Ako je ocjenjivao najbolje, onda je najbolje mogao i prenijeti budućim ugostiteljskim radnicima. Američki predsjednik Donald Trump ocijenio je danas da je imao apsolutno pravo da podijeli osjetljive informacije sa Rusijom na sastanku poznatom javnosti u Bijeloj kući i poručio da je želio da pomogne Moskvi u njenoj borbi protiv Islamske države i terorizma. Njegov komentar uslijedio je dan nakon što su mediji objavili da je Trump navodno podijelio osjetljive obavještajne informacije sa ruskim ministrom vanjskih poslova Sergejom Lavrovim tokom njegove posjete Bijeloj kući prošle sedmice i ambasadorom Rusije u Vašingtonu Sergejem Kisljakom. Trump je naglasio da je to učinio iz humanitarnih razloga. Ministarstvo vanjskih poslova Rusije demantovalo je ranije da je Trump otkrio visokim ruskim zvaničnicima povjerljivu informaciju tokom posjete Sergeja Lavrova Washingtonu. I u nastavku donosimo vijesti iz svijeta.
Hiljade protivnika predsjednika Venezuele Nikolasa Madura blokirali su glavne saobraćajnice u zemlji gdje već 7 sedmica traju nasilne demonstracije u kojima je poginulo 40 ljudi. Najmanje 2 ljudi je poginulo u ponedjeljak u žestokim sukobima između snaga sigurnosti i venezuelanske vlade i demonstranata. Ovo je dan otpora, želimo pokazati našu organizovanost i našu snagu, rekao je Freddy Guevara, potpredsjednik parlamenta koji od kraja 2015. godine kontroliše opozicija. Opozicija traži prijevremene izbore i ne prihvata odluku Nikolasa Madura da sazove ustavotvornu skupštinu kako bi izmijenio ustav iz 1999. godine, ocijenivši da je riječ o manevru kako bi se odgodili predsjednički izbori predviđeni krajem 2018. i kako bi on ostao na vlasti. Njemačka kancelarka Angela Merkel i novi francuski predsjednik Emmanuel Macron žele Evropskoj uniji dati nove impulse, a ako bi to bilo potrebno, spremni su i na promjene evropskih ugovora, rečeno je nakon susreta 2 državnika u ponedjeljak u Berlinu. Oboje državnika je izjavilo kako su za potrebe provođenja temeljnih reformi i otvoreni i za promjene Lisabonskog ugovora. Mi možemo čitavom ovom projektu udahnuti novu dinamiku. Njemačkoj će na duge staze ići dobro toliko dugo dok je Evropi dobro. A Evropi će biti dobro jedino sa jednom snažnom Francuskom, rekla je Merkel, najavivši i neku vrstu plana za reformske projekte unutar Evropske unije. Novi francuski predsjednik naglasio je jake veze između Njemačke i Francuske i najavio zajedničku sjednicu vlada dviju zemalja još uoči parlamentarnih izbora u Francuskoj u junu, te iznio ideju o činu novog osnivanja Evrope i eurozone. Plan Evropske unije o raspoređivanju 160.000 izbjeglica iz Italije i Grčke među evropskim partnerima je da do septembarskog roka uspije da zbrine manje od 40.000 ljudi. Komesar Evropske unije za migrante Dimitris Avramopoulos izjavio je danas da je više od 80.000 migranata do sada raspoređeno, a još 12.500 ljudi u Grčkoj i oko 4.000 u Italiji čeka da pređe u nov dom. On je rekao da tih 16.500 ljudi mogu da budu premješteni do septembra, ali je naglasio da neke zemlje nisu ni jednu osobu prihvatile, kao i da zbog toga krše svoje obaveze. Avramopoulos je rekao europoslanicima da je plan pokrenut u septembru 2015. vitalan za uspjeh politike Unije po pitanju migrantske krize. Turski premijer Binali Yildirim poručio je danas Njemačkoj da treba da izabere između Turske države i osumnjičenih pučista i optužio je Berlin da truje odnose dvije zemlje pružanjem azila vojnicima koji bježe od čistki u Turskoj. Njemačka treba sada da donese važnu odluku. Ako želi da poboljša odnose sa Turskom, ne treba da se okrene prema separatistima ni prema gulenistima, već ka Republici Turskoj, rekao je Yildirim. Yildirim je optužio Berlin da je izazvao novo pogoršanje odnosa time što je pružio azil vojnicima koji su pobjegli u inostranstvo posle julskog puča. Yildirim je ovo izjavio dan pošto je Ankara zabranila njemačkim poslanicima da posjete bazu Incirlik na jugu Turske gdje su raspoređeni njemački vojnici. U ovom izdanju BDC Vijesti toliko. Vama hvala na povjerenju i ugodno večer.